Po 16. put u Bijeljini Srpsko crkveno pjevačko društvo Srbadi organizovalo je majske muzičke svečanosti. Nastupom hora domaćina, odnosno dječjeg i mješovitog hora te kamernog hora muzičke škole Stevan Stojanović Mokranjac iz Bijeljine, festival je svečano otvoren. Šestajski horski festival je jako značajan za nas. Mi smo razmišljali da prošla godina mi je bila jubilarna 15. pa smo razmišljali da ove godine, pored finansijskih poteškoća i ostali, da ćemo imati određene probleme. Međutim, evo, imali smo veliku sreću da se prijavio veliki broj korova u svim onim kategorijama koje smo imali do sada, a od prošle godine smo uveli isto takmičenje solo pjevača i to isto imali smo sreću da se prijave kvalitetni ljudi i to sve. Ono što želim da naznačim i da predstavim, a to jeste jedan ozbiljan žiri koji mi zaista, ja vjerujem da to održava. Topla Bijeljina, dobra Bijeljina, dobar domaćin, hor Srbadija i ovaj grad ovdje, isto tako ljudi koji ocjenjuju horove, da nam se horovi opet vraćaju u protekli 16 godina, ki horovi su bili 5, 7 i 9 puta, uglavnom iz ovog grada nikad niko nije otišao nezadovoljan. Tokom 4 dana u takmičarskom dijelu nastupit će 30 horova i ansambala sa tradicionalnom muzikom, među kojima je čak 9 dječjih horova. Imamo Novi Sad, Beograd, Banja Luka naša, imamo čak hor iz Zenice, iz Vrbasa, iz Kule, Novi Banovaca, Kragujevca, Čačka, Kraljeva, od svuda više od 30 horova, tako da će Bijeljina, ako Bog da, u subotu i u nedelju biti okićena svim tim mladim ljudima. Ono što je za mene kao muzičkog stručnjaka ili pedagoga, tako, meni je najinteresantnije da imamo 9 dječjih horova prijavljenih. U tom potencijalu jeste jedna velika snaga. Kad imamo dječje horove, onda imamo priliku da će oni biti nekad veliki mješoviti horovi. Takmičenje je organizovano u 7 kategorija: mješoviti horovi, mješoviti kamerni horovi, crkveni horovi, muški horovi, ženski horovi, dječji horovi i folklor. A u okviru festivala bit će održano i takmičenje solo pjevača koje je uvedeno prošle godine. Prema riječima dirigenta ovog hora, važno je da su sve kategorije zastupljene, te da ne postoji ni jedna koja nema svog predstavnika na ovom takmičenju. Posebno zadovoljstvo izrazila je što pojedini horovi u Bijeljinu dolaze po 7. i 9. put, što, kako navodi, govori da je manifestacija dobra i uspješna.